Najniže troškove grejanja ove zime imaće domaćinstva koja koriste drva i to ona najjeftinija kojima će za grejnu sezonu biti potrebno oko 37.000 dinara. Najskuplje će opet proći oni koji koriste struju za kotlove i grejna tela za etažno grejanje, a koje će sezona koštati oko 128.000 dinara. Ove godine trošim drva, a do godine šta bude bilo lakša. Izađe nas mesečno, boga mi, oko 38.000, mnogo. Grejaću se na gaz zato što nemam uslove za drva. Potrošim 8-9 hiljada mesečno. A sa plinom, znači na gaz, pa negdje sad kad je zima baš onako jaka, 20 do 25 hiljada. Korisnici toplotne energije koji su priključeni na sistem daljinskog grejanja Staropazovačkog javno-komunalnog preduzeća Toplana ove grejne sezone plaćat će potrošnju po istim cenama. Za sve korisnike koji se greju po potrošnju, odnosno koji imaju kalorimetre, cena po kilovat času je 5,6 dinara plus PDV, a za poslovni prostor je 7 dinara plus PDV. Što se tiče naših korisnika koji plaćaju toku cele sezone, odnosno po kvadratu, cena je 94,8 dinara plus PDV, odnosno 118,5 dinara plus PDV za korisnike poslovnog prostora. Cene ogreva se u odnosu na prošlu godinu nisu bitnije menjale. Manje para izdvajaće i građani koji se greju na pelet ili propan butan, koji su nešto jeftiniji nego lane. U odnosu na prošlu grejnu sezonu i oni koji se greju na struju neće morati da izdvajaju više para, dok su i cenovnici naftnih derivata koji se koriste za grejanje ostali na približno istom nivou kao lane.